Vraćate malo إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد. Uzvišeni Allah tebarake wa ta'ala kaže ma farratna fil kitabi min shay. I u istinu u knjizi ništa propustili nismo. Vjerozakonik poslanika sallallahu alejhi ve selleme je došao da ukaže ljudima na svako dobro koje ih približava njihovom stvoritelju i da ih spriječi i da im zabrani činjenje bilo kakvog zla koje ih udaljava od milosti njihovog stvoritelja azza wa džel, kako je došlo u hadisu koga bilježi imam el-Bejhaqi u svom djelu Šu'abul Iman i drugi sa dobrim lancem prenosilaca. Pa ko pogleda u kuransko-hadijske tekstove, vidjet će da je Kur'an i sunnet da su posvetili posebnu pažnju kada je u pitanju muslimanska porodica. Općenito, a posebno kada su u pitanju djeca. I kada bi neko htio da sabere sve ajete i da komentar na njih i sve hadise sa komentarima koji govore o djeci, vjerujem da bi mu taj posao uzeo godine i godine njegovog života. I pitanje je da li bi to mogao sve obuhvatiti i sve pobrojati. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio najmilostiviji čovjek prema djeci. Kaže Enes radijallahu anhu, služio sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme 10 godina i nikada me nije ukorio. Možete zamisliti da sluga služi čovjeka 10 godina i nikada mu ne uputi ni jedan jedini prijekor. U drugoj predaji se kaže ma qala li uffin qat. Nikada mi nije rekao je najmanji mogući prijekor. Čak mi ni to nikada nije kazao. Djeca u islamu imaju svoja prava. Jer su prava djece puno veća nego njihove dužnosti. Dužnosti nastaju u kasnijim periodima i etapama života. Prava su njihova velika, pa je pravo djeteta da se sa njim šali, da se sa njim igra, da ga zagrliš, da ga poljubiš i slično tome. To su osnovna prava koja ne smiju biti uskraćena djetetu. Pored odgojnih prava,
koja svakako dolaze, no međutim imaju i ona svoje mjesto i svoje vrijeme. Bilježe Buharija i Muslim od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme poljubio Hasana pred El-Akra ibn Habis. Pa je rekao Akra, kaže Allahov poslaniče, ja imam 10 djece, nikada nijedno nisam poljubio. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, men la yarham la yurham. Ko ne bude milostiv, neće se ni njemu Allah smilovati. A u drugoj predaji koju bilježi Buharija da je jedan pustinjak vidio poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako je poljubio dijete, pa je rekao, mi to ne radimo, mi to ne činimo. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, šta ti ja mogu, odnosno ne mogu ti ja pomoći ako je uzvišeni Allah ostranio milost i rahmet iz Boga srca. I bilježi Imam Nesai i Hakim sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Šeddada ibn al-Hada radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme izišao na jaciju namaz, a sa sobom nosi Hasana ili Huseina. Pa je stao u mihrab, donio početni tekbir, počeo sa namazom. Pa je učinio seždu, pa je dugo ostao na seždi. Kaže Šeddad, nikada tako nešto nije učinio. Kaže, pa sam digao svoju glavu sa sežde, da vidim šta se dešava. Kaže, a sahabi su prije toga, vidio je da je Hasan ili Husein na njegovim leđima. Pa kad se završio namaz, samo Šeddad zna šta se desilo. Drugi ashabi ne znaju, nije niko dizao glavu. Pa su kazali Allahov poslaniče, učinio si nešto čudno. Otišao si na seždu i dugo ostao, nisi tako imao običaj činiti. Pa kaže, ovaj moj sinčić popeo mi se na leđa, kaže, pa sam mrzio da ga požurujem dok se ne zasiti. Dok se ne zasiti. Kaže Allahov poslaniče, mi smo pomislili da se desilo nešto ili da eventualno primaš objavu u tom momentu. Kaže, nije se desilo ni jedno ni drugo, nego popeo se na moja leđa, kaže, pa sam mrzio da se pomjeram i da ga uznemiravam dok se ne zasiti. I kaže se u jednoj predaji, uzjahao me. Uzjahao me u namazu i poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije se nikuda pomjerao. I došlo je predaj koji bliži Tabarani sa slabim lancem prenosilaca od Džabira radijallahu anhu. Kaže, ušao sam jedne prilike kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a Hasan i Husein na njegovim leđima, a on hoda na rukama i koljenima. I kaže, ni'mal džemel džemelukuma. Kaže, lijepa je vaša deva koju jašete. No, međutim, ova predaja ima slab lanac prenosilaca. I došlo je kod imama Ahmeda sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Muavije radijallahu anhu da je rekao, vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako je uzeo i sisa jezik Hasana ili njegovu usnu. Pa je rekao, neće uzvišeni Allah kazniti vatrom jezik ili usnu koju je sisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I to sigurno ljudi osjećaju prema djetetu da kaže jednostavno mogao bi ga pojesti. Je li tako? Koliko ga voli. U tome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao najbolji primjer. I došlo je kod Buharije i kod Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao noseći Umamu kćerku Zejnebinu. A u vjerodostojnim rivajetima da bi je stavio na vrat sebi u namazu. Ne drži je, nego je stavi kako? Na vrat, sallallahu alejhi ve selleme, i tako klanja. Pa je na osnovu ovoga hadisa imam Buharija u svome sahihu naslovio poglavlje, kaže, poglavlje o onome koji stavi malu djevojčicu na vrat kada klanja. Sallallahu alejhi ve sellem. I bilježe Buharija i Muslim od Mahmuda ibn Rebije, kaže, akaltu minan nebiji sallallahu alejhi ve selleme međeten međeha fi vajhi wa ana ibnu 5 sinin. Kaže, zapamtio sam među
jednu od poslanika, a imao sam 5 godina, kada mi je učinio tu među u moje lice. A međa je da se napune usta, puna vode i onda se šprica voda iz usta, pa je tako poslanik špricao vodu u lice Mahmuda ibn Rebije, a ja sam, kaže, imao samo 5 godina. I pogledajte što su zapamtili, sa 5 godina dijete je zapamtilo što mu je uradio poslanik i nakon toga to prenosi. Jer djeca su, ima razlike među njima, ali općenito znaju djeca biti pametna i znaju zapamtiti lijep događaj koji im se desio, kao što znaju zapamtiti ružan događaj. Spominje se u knjigama istorije da je u vrijeme Hadžađa ibn Jusufa Thaqafija, poznatog namjesnika, koji je bio nepravedan, koji je bio namjesnik Abdulmelika ibn Marwana, halife u to vrijeme, da je jedan dječak na ulici vrijeđao Hadžađa i govorio mu ružne riječi, znači u odsustvu njegovom. Pa je to čuo vojnik koji je bio uz Hadžađa i koji mu je bio pokoran i poslušan. Pa je nakon toga uhvatio dječaka i doveo ga kod Hadžađa. Kad ga je uveo kod Hadžađa, vidio je da je Hadžađ onako naslonjen u lijepoj fotelji. Proučio je ajet pa kaže Etebenune bi kulli ri'in ajeten ta'bethun wa tettahidune masanija le'allakum tahludun. Kaže, zar vi na svakoj uzvišici zabavljajući se palate gradite i tvrđave dižete kao da ćete vječno boraviti. Hoće mu kazati, to što imaš i u čemu živiš, neće to biti vječno. Kada je proučio mu taj ajet, Hadžađ se ispravio i sjeo. Jer oni su poštovali Kur'an i sudili su po Kur'anu, iako su bili nepravedni. No, međutim, danas mnogi koji niti ga poštuju, niti sude po njemu. Pa je uspravio se i sjeo kada je čuo riječi Allaha tebarake wa ta'ala. Zar vi, kaže, zabavljajući se, na svakom mjestu palate, zidate i dižete ih kao da ćete vječno boraviti. Pa mu kaže Hadžađ, Ibn Jusuf al-Thaqafi, vidim, kaže, da si ti pametno dijete, pametan momak. Kaže mu, hafizta al-Kur'an, jesi li naučio Kur'an na pamet? Hafiza u arapskom znači čuvati. Pa kaže hafiz Kur'ana, to je čuvar Kur'ana. Jesi li ti, kaže, sačuvao Kur'an, se ga naučio, kaže, dječaka, to se na arapskom može tako razumjeti, kaže, jesi li ti se bojao da će se to Kur'an izgubiti pa da ga ja čuvam? Pa je skužio Hadžađ da je postavio pogrešno pitanje. Pa mu kaže Hadžađ nakon toga, Efe džema'atel Kur'an, jesi li sakupio Kur'an? Pa mu kaže, momak, dijete se raspravlja sa emirom. Kaže mu, a je li to Kur'an bio, kaže, rasparčan pa da ga ja sakupljam? Pa je opet skužio da je pogrešno postavio pitanje. Pa mu kaže treći put, jesi li učinio Kur'an iza svojih leđa, to jeste ti si ispred njega i opet ga šta? Čuvaš. Opet sve u značenju jesi li ga naučio, ali se može razumjeti na drugi način. Jesi li ga učinio iza svojih leđa, to jeste jesi li ti čuvar Kur'ana i paziš na njega i štitiš ga sobom. Kaže, Bože, sam čuvaj da stavim Kur'an iza svojih leđa. Da ga bacim iza leđa. Pa mu je rekao Hadžađ, kaže, qatelek Allah, fe mada yakul, kaže, Allah te ubio, reci mi šta da kažem, kako da te upitam. Pa mu je rekao, dječak, kaže, ako već hoćeš pitati, onda reci, hel wa'ajtel Kur'ane fi sadrik, jesi li sakupio Kur'an u svojim prsima? Kaže, tako upitao. Kaže, pa ga je tako upitao. Kaže, nam wa'ajtuhu kullahu walhamdulillah. Kaže, jesam, naučio sam ga cijelog, alhamdulillah. Kaže, daj mi nešto prouči. Pa je rekao, Bismillahirrahmanirrahim, Iza jae nasrullahi wal fath, وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا i do kraja sure mu proučio. Suru Nasr, Iza jae.
Kaže Hadžadž, šta znači dođaj? Kada dođe Allahova pomoć i pobjeda i vidiš ljude da u skupinama ulaze u vjeru. Kaže, o Hadžadž, kaže u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ljudi su u skupinama ulazili u vjeru, a u tvoje vrijeme u skupinama izlaze iz vjere. Pa mu kaže Hadžadž, teško ti se, znaš li ti s kim pričaš? Kaže, znam. U hativu šeitane Thaqif. Kaže, pričam sa šeitanom iz Thaqifa. On je Thaqafi. Kaže, sa šeitanom pričam iz Thaqifa. Eto s kim pričam. Pa je rekao Hadžadž svojoj sviti koja je oko njega, šta mislite o ome čovjeku? Kažu, ubij, ome dječak, kažu, ubij ga. Odmah. On je nepokoran vladar i ko otkaže pokornost, zaslužuje da bude ubijen, ubij ga. Pa mu kaže ovaj dječak, o Hadžadž, pogledajte djeteta kako raspravlja sa emirom i sa svitom njegovom. Kaže, o Hadžadž, kaže, sabesjednici faraona, ono njegovo društvo, je bolje od tvoga društva. Kaže, kako to? Pa kaže, kada je došao Musa a.s. i Harun, oni su kazali, erđih wa ahahu. Kaže, ostavi njega i njegovog brata, daj im malo vremena. A ovi odmah kažu, ubij ga. Kažu, pa su faraonovi, oni društva, njegovo družija bolja od tvoje. Pa mu je rekao, šta ti, kaže, misliš o vladaru pravovjerni? Kaže, radijallahu anhu, a ne bil Hasan. Kaže, Allah bio zadovoljno se bol Hasanom, misli na Aliju. Ma kaže, ne pitam te o Aliji, nego te pitam o kome? O sebi. O halifu Mervana. On je bio namjesnik Mervana ibn Abdul Melika. Kaže, pitam te o Abdul Meliku ibn Marwanu. Kaže, pitam te o Abdul Meliku ibn Marwanu. Kaže, njemu od Allaha ono što je zaslužio. Kaže, zašto? Kaže, zato što je tebe postavio da budeš namjesnik njegov. Pa da ljudima muke nanosiš. Pa je rekao, kaže, vidim da si pametan. Kaže, daću ti 4000 dirhema. Zbog tvoje pameti, kaže, evo ti 4000 dirhema. Pa je rekao, kaže, ne trebaju meni tvoji dirhemi. Allah tvoje lice učinio bijelim i podigao te na visoko mjesto. Kad su to čuli svi, kažu, ovo smo, kažu, čekali. Dok mu je ponuđen imetak, promijenio je šta? Priču, već mu čini dobu. Kažu, to smo čekali, jel kao što se kaže danas. Šehu se kaže, nemoj molim te pričati puno, dobit ćeš ti svoju platu, imat ćeš svoj mir, kod kuće sjeti, nemoj ti pričati ljudima o islamu. Pusti ljude, nemoj umarati, a ti ćeš dobiti svoju platu koliko god hoćeš. Kažu, ovim je dječak, jeli, zaustavio se, jer je učinio dobu, kaže, lice ti postalo bijelo i digao te Allah na visoko mjesto. Kako kaže uzvišeni Allah te barake o teala, jevme te bjeddu vuđuhun o te sveddu vuđuh. Jednoga dana, ili toga dana, kada neka lica budu bijela, a neka lica budu crna. وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. A oni čija lica budu bijela, oni su Allahove milosti, u njoj će vječno ostati. Kažu, gotovo je, znači učinio dobu kada se spomenule pare. Pa im kaže Hadžadž, kažu, niste vi to skloni, niste vi to skopčali, niste vi to razumijeli. Kaže, ja sam razumio, on ne dovi mene, on dovi protiv mene. On kaže, Allah ti učinio lice bijelim želeći da ja dobijem šubu. Da se ošugam, jer čovjek kad se ošuga, biva bijel, tako, se ogubam. A kaže, Allah te podigao na visoko mjesto, kaže, hoće time da budem razapet. Kaže, jel tako mladiću? Pa mu kaže ovaj dječak, qatelake Allah ma efhamek. Kaže, Allah te ubio kako si pametan. Kako kopčaš i kako kužiš šta ti ja govorim. Pa mu kaže Hadžadž, kaže, idi, kaže, ja sam tebi oprostio. Idi, kaže, ja sam ti oprostio to što si uradio zbog tvoga razuma. Pa mu kaže ovaj dječak, elafu bijedillah la bijedik. Wal mulku lillahi la lek. Wala jama'a Allahu bejni u bejnik. Kaže, oprosti u Allahovoj ruci, nije u tvojoj. Vlast je Allahova, nije tvoja. I kaže, molim Allaha da ne spoji mene, tebe nikada izišao je napad. Pogledajte, znači, djece i sigurno da takva djeca su bila, znači, od onih koji su spremni bili da povedu muslimansko društvo i da učine, znači, dobro i hajr za muslimane. Bileži imam Buharija i bileži imam Nesai, imam Ahmed od Usame,
Kaže, dolazio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme i stavio bi mene na jedno stegno, a stavio bi Hasana na drugo stegno, potom bi oba dvojicu ovako pritisnuo, privio na svoje grudi, potom bi kazao Allahumme irhamhuma fa inni arhamhuma. Kaže, Allahu dragi, smiluj se njima dvojici i ja sam milostiv prema njima, a u drugoj predaji Allahumme ehibbehuma fa inni uhibbuhuma. Allahu dragi, volim njih dvojicu jer ja volim njih dvojicu. Pored znači svoga što je poslanik sam imao najviše obaveza, bio halifa muslimana, osnivao državu, sa svih strana imao svojih neprijatelja. Znači morao se brinuti o svemu i pored toga objava dolazi i udarali se temelji državi i vjeri koja će nakon toga ostati do sudnjeg dana, jedina priznata kod Allaha dželle. On je imao vremena da stavi djecu na svoje krilo i da se sa njima igra, da ih mazi i da se sa njima šali. I došlo je kod imama Ahmeda sa dobrim lancem proslaca, kod imama Hakima od Ebu Hureyre, da je rekao, izišao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike, a sa njim Hasan i Husein. Jedan na jednom ramenu, drugi na drugom ramenu. Možete misliti poslanika sallallahu alejhi ve selleme ide i nosi, znači dvoje djece na dva ramena. Pa kaže, jednom poljubi jednog, a drugi put poljubi drugoga. Pa mu je čovjek rekao, kaže, Allahov poslaniče, kaže, izgleda da ih voliš. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, men ahabbahuma faqad ahabbani wa men abghadahuma faqad abghadani. Ko voli njih dvojicu, voli mene, a ko mrzi njih dvojicu, taj mrzi mene. I tako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ponašao se prema djeci. Često bi djecu poslanik sallallahu alejhi ve selleme znači pomilovao po glavi ili po obrazu i slično tome. Ja sam našao skupinu hadisa koji prenose, nije to samo činio sa Hasanom i Huseinom, nego sa drugom djecom. Prenosi se tako kod Buharije da je na dan osvojenja Mekke ili oslobođenja Mekke pomilovao po glavi Abdullaha ibn Thalebu, ibn Suajra. Isto tako je učinio sa Kurretu ibn Iyas el-Muzeni, kako bilježi Imam Ahmed i Tabarani sa ispravnim senedom, i tako je učinio sa Hanzalom ibn Huzeimom ili Hizeimom i rekao mu barek Allahu fike. Učinio mu znači dovu. Isto je to učinio sa Abdullahom ibn Hišamom, kako bilježi Buharija Ebu Davud, i učinio je to isto tako sa Abdullahom ibn Džaferom i 3 puta mu učinio dovu, kako bilježe Imam Nesai, Imam Ahmed i drugi, i to je učinio sa Jusufom ibn Abdillahom i dao ime Jusuf, kako bilježi Imam Tirmizi, i tako učinio sa Saibom ibn Jezidom, kako bilježe Buharija. I kaže Džabir ibn Semura da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike klanjao podne, pa je izišao iz džamije i krenuo u svojoj kući, pa je sreo dvojicu dječaka, pa je jednog počeo da gladi ga po jednom obrazu i po drugom, sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, pogledio i po mome obrazu, kaže, pa sam našao njegovu ruku da je hladna i kao da potire sa bocom u kojoj je misk. Takav je miris bio sa ruke poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Kaže Imam Neovi, nakon što je spomenuo, Imam Muslim bilježi neke od ovih hadisa, kaže i ovim hadisima je jasan dokaz koliko je poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio nježan i blag prema djeci i kako se je sa njima lijepo ophodio, i to ukazuje kakve je potpunosti, kakvog je ahlaka i morala i čudi bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I bilježi Imam Ibn Mađe i Abdurrazak sa dobrim lancem prenosilaca i kaže u stvari Imam El-Busiri, Šejh Albani i Ahmed Šakir da je predaja ispravna. Kaže, Ebu Hureyre kaže, vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme da nosi Huseina na ramenu. A kaže, njegova pljuvačka se cijedi niz poslanika sallallahu alejhi ve selleme. A njegova pljuvačka se cijedi niz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Enes, kako bilježi Tirmizi i Ebu Davud sa ispravnim senedom, kaže, ponekad bi mi poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, o ti dvouhi, o ti koji imaš dva uha. Svako ima dva uha. Međutim, pogledajte kako, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem se šalio, ali nije govorio nego istinu. Kaže, o ti dvouhi, on je zaista bio dovih, pa se tako znači šalio sa djecom. Kaže,
U stvari bilježi imam Ibn Maži, Ibn Višejbe sa dobrim lancem prenosilaca od Jale Ibn Murre. Kaže, izišli smo jedne prilike sa poslanikom s.a.v. Bili smo pozvani na ručak. Pa smo naišli, kaže, pored djece u jednom od medinskih sokaka gdje se igraju. Pa je tu bio, među njima je bio Husein. Kaže, pa je poslanik s.a.v. otišao prije nas kada ga je ugledao i kaže, raširio svoje ruke i kao da ga hvata sa jedne strane, pa potrči na drugu, a poslanik s.a.v. potrči pred njega. Pa opet širi ruke. A kaže, on se samo smije i tako ga poslanik se više nasmijava s.a.v. Ovaj na jednu stranu ruke ispred njega, na drugu stranu ruke ispred njega, kaže, dok ga nije uhvatio jednom rukom ovako za bradu, a drugom rukom za potiljak. Kaže, pa ga je poljubio. Pa ga je poljubio i nakon toga je rekao Huseinun minni, o ajne min Husein, ahab Allahu mena habbe Huseinen, Huseinun septun mine vespal. Kaže, Husein je od mene i ja sam od Huseina. Allah zavolio onoga ko voli Huseina. I Husein je, kaže, jedan ummet u hajru i u dobru. Husein je sam po sebi ummet u hajru i u dobru. I mi svjedočimo da volimo Huseina i da volimo Aliju radijallahu ta'ala anhum. I mrzimo svakoga ko mrzi Huseina i ko mrzi Aliju. I mrzimo svakoga ko pretjeruje u ljubavi Alije i Huseina. Pa ih hoće učiniti i božanstvima. Nego ovo je ljubav koju je poslanik sam htio od nas da volimo Ehlul Bejt, njegove potomke, a to je ljubav šarijatska, da ih volimo i da im damo njihovo pravo, ne uskraćujući ništa od tog prava, no međutim ne dajući im stepen koji im ne pripada. I bilježi imam Ahmed, i bilježi imam El-Begavi, sa dobrim lancem prenosilaca, kako kaže imam El-Hejsemi, ali neki kažu da je predaja Mursal, da bi poslanik s.a.v. poredao Abdullaha i Ubejdullaha i drugu djecu Benu Abbasa, pa bi rekao, men sebeqa ilaije felehu keda o keda. Ko prvi dođe do mene, ko dotrči, dobit će tako i tako. Pa bi dotrčali, pa bi im dao ono što im je obećao i nakon toga, kaže, skakali bi po njegovim leđima, po njegovom vratu, po njegovim prsima, igrali se sa njim, znači kao sa običnim čovjekom, sallallahu alejhi wa sallam. I bilježi imam Ahmed i El-Bezar, Ebu Jala, sa dobrim lancem prenosilaca od Enesa, kaže da je melek kiše tražio dozvolu od Allaha te barake od ta'ala da posjeti poslanika, sallallahu alejhi wa sallam. Pa mu je dozvolio. Pa je došao, pa je rekao Rasulullah, sallallahu alejhi wa sallame, Umu Selemi da ne dozvoli nikome ulazak u kuću, da stane na vrata i ne da nikome da ulazi. Kaže, pa je došao Husein navaljivao dok nije ušao. Pa je ušao, pa je počeo skakati po leđima i po vratu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je melek smrti rekao, kaže, melek kiše, kaže, o Allahov poslaniče, voliš li ga? Kaže, volim. Kaže, što se tiče Huseina, njega će, kaže, ubiti tvoj ummet. Njega će ubiti ko? Tvoj ummet. Ako hoćeš, kaže, da ti poklonim, melek kiše je rekao, ako hoćeš, Allahov poslaniče, da ti pokaže mjesto gdje će ga ubiti. Ubiće ga tvoj umet i ako želiš da ti pokaže mjesto gdje će ga ubiti. I bilježi imam Muslim od Enesa radijallahu anhu, kaže, bio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme čovjek sa najljepšim ahlakom. Bio je čovjek sa najljepšim ahlakom. Jedne prilike me je, kaže, poslao da obavim neku potrebu za njega. Pa sam rekao, vallahi neću. Enes rekao, vallahi neću. A kaže, u mojoj duši nešto me tjera da to obavim. Pa sam, kaže, krenuo i naišao ulicom, djeca se igraju. Kaže, pa sam stao pored njih. Kaže, ne prođe malo kad iza mojih leđa poslanik, sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, pa me uhvatio za vrat, kaže, Enese, jesi li, kaže, otišao da obaviš ono što sam ti rekao? I smije se. Pa kaže, jesam, evo odo sada. Jesam, evo odo sada. Pa ga nije kolio ni zato, sallallahu alejhi ve selleme. I bilježi imam Buharija u svome sahihu, od Halid bintu Halid ibn Sa'id, kaže, došla sam sa mojim babom kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, sa Halidom. Kaže, pa sam muže uzela i igrala se sa pečatom njegovog poslanstva koji je bio na njegovim leđima, sallallahu alejhi ve selleme.
pa me je otac ukorio. Zbog toga. Pa je rekao, da, pusti nek se igra. Pusti je, neka se igra. I došlo je, u vjerodostojnoj predaji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem plakao za Ibrahimom ili je plakao za jednim od svojih unuka koji je preselio. Pa kad je upitan o tome, rekao je rahmetun dža'alaha Allahu fi kulubil ibad. Kaže, to je milost koju je Allah učinio u srcima svojih stvorenja. Kao što je poznata priča koju bliže Buharija i Muslim, kada su dvije žene ostavile djecu da se igraju, pa je jedno od to dvoje djece pojeo vuk. Pa su došli kod Davuda, ali i sram da im presudi, pa je presudio starijoj. Pa kad su izlazili napolje pita sin Sulejman, kako je presudio babo? Kažu, presudio je starijoj. Kaže, ja ću vam presuditi. Dajte mi, kaže, dijete i dajte mi nož da prepolim ga i svako je po pola. Svaka će biti zadovoljna. Pa kaže mlađa, ne, ja odustajem, kaže, to je njeno dijete. Pa je presudio da to dijete se vrati mlađe. Zato što je majka djeteta, starija nema šta da izgubi, jel tako? Ona je izgubila dijete, nema šta izgubiti. Pa kada je reagovala mlađa, znao je da je to njeno dijete, jer ona žali milost, znači prema svome djetetu, pa da bude kod druge živ, draže joj nego da bude mrtav kod nje. Kada smo ispominjali ovdje djecu, sjetio sam se, možda smo to trebali u prošlom predanju kada smo govorili o propisima vezanim za ezan i za djecu. Neki učenjaci kažu, koji smatraju da se uči ezan djetetu, a mi smo podrobno govorili na prošlom druženju koji je bio o tome. Ezan se uči djetetu kada se rodi, a ne klanja se. A kada umre, klanja se, a nema čega? Nema ezana. Pa kažu, ovo nam ukazuje na činjenicu da je čovjekov život kao što je između ezana i ikameta. Između ezana i početka čega? Kad se rodi ima ezan, a nema namaza. I živi kratak period, kao što mi čekamo da klanjamo sunnete 10, 15, 20 minuta, 5, 10, nije bitno koliko, i nakon toga ikamet počinje šta? Namaz. Kažu, takav je čovjekov život. Takav je čovjekov život. Bilježi imam Ahmed u svome musnedu sa dobrim lancem prenosilaca od Ajše radijallahu ta'ala anha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo glas djeteta kako plače, pa je ušao i rekao, kaže, zašto mu ne proučite rukiju od uroka? Zašto mu ne proučite rukiju od uroka? I bilježe Buharija i Muslim u svojim hadijskim zbirkama od Enesa ibn Malika, kaže, bio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čovjek sa najljepšim ahlakom, najljepše čudi. A ja sam, kaže, imao brata koji se zove Ebu Umeir. Ebu Umeir, to je sin Ebu Talhe. Ebu Talhe i Umu Sulejm. Umu Sulejm je majka Enesa. Pa imala jednog sina koji je preselio. Pa je došao Ebu Umeir, drugo dijete, pored onoga što je bio Abdullah. Da li je to bio Abdullah ili nije, Allahu Teala alem. Kada je poslanik sam rekao, barek Allahu lekuma fi gabiri lejletikuma. Allah vama učinio vašu prošlu noć blagoslovljenom. I o tome smo hadisu isto govorili kada smo govorili o temeljima islamskog društva. Pa imao ovaj dječak koji se zvao Umeir, imao je vrapca, pa je vrabac umro. Pa bi došao poslanik sallallahu kod nje i kaže, o Ebu Numeir, ja Eba Numeir, ja Eba Umeir, ma fa'alen nugajr. Ja Eba Umeir, ma fa'alen nugajr. O Ebu Umeire, šta je to bilo sa nugajrom? Šta je bilo sa vrapcem? Pogledajte kako je poslanik sallallahu prilazio djeci. U stvarima možda bi mi smatrali da je to gubljenje vremena i da ne treba čovjek da se zabavi sa takvim i sličnim stvarima da gubi svoje vrijeme. Pa je poslanik sallallahu prilazio djeci i kaže, šta je uradio tvoj vrapčić? Pa su neke neznalice koji ne razumiju ni din, ni vjeru, a posebno ne hadis poslanika sallallahu kazale,
vi koji prenosite hadise, prigovaraju našim muhaddisima, Buhari, Muslimu i ravijama koji su to prenijeli, kaže, prenosite od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, stvari koje nemaju nikakve koristi. O Ebu Numeir, šta je uradio vrabac? Kako je to hadis? No, međutim, kome Allah srce zapečati, ne treba mu više od toga. Ne treba mu više od toga. Pa su prigovarali. Pa je došao jedan islamski učenjak koji se zvao Ebul Abbas Ahmed ibn Abi Ahmed al-Tabari, poznat kao Ibn al-Qas, pa je napisao posebnu knjigu o ome hadisu. Knjigu o ome hadisu. I spomenuo preko 60 koristi koje je izvukao iz ovoga šta? Hadisa. Pa je došao Ibn Hadžar u Fethul Bariju, pa je još dodavao na to. Kada bi nama rekao, izvucite koristi iz hadisa, o Ebu Umeire, šta je uradio Vrapčić? Šta bismo kazali? Možda bismo navukli na 4-5 maksimalno. A ovaj 60 Ibn Hadžar dolazi još dodaje na to. Šta misli? Jedan hadis u kome nema posebnih propisa, jasnih, vidnih, iako imaju u njemu propisi. Samo ih treba razumjeti, treba i shvatiti. Pa Ibn Hadžar, znači, spomnio to u svom dijelu Fethul Bari, pa su na takav način odgovorili neznalicama. Prenosi se čak od imama Šafije da je rekao u ome hadisu ima 200 koristi. Koliko je tačna ta izjava od imama Šafije, ne mogu sada kazati. To je ono što se sjećam da se prenosi od imama Šafije po ome hadisu. Tako da sve što je preneseno od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, u tome ima korist, samo, kako kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, Allah se smilovao osobi koja prenosi od mene kako čuje. Možda kaže onaj koji čuje da će bolje razumjeti od onoga koji šta? Na koji prenosi. Pa imate neko ko bolje? Ebu Hureyre. Prenosi li više hadisa od Ibn Abbasa? I od Ibn Mesouda? Od zajedno njih dvojice više prenosi. No međutim, kad pogledate u knjige Fikha, koliko ima fetvi od Ebu Hureyre? Malo. Neće naći od Ebu Hureyre malo fetvi. A od koga su fetve? Od Ibn Abbasa i Ibn Mesouda, tako? Pa neko prenosi i koliko je ravija prenijelo Ebu Kurejb, koliko je prenio predaja? Jeste kad čuli da Ebu Kurejb, da imam kaže fetvu, on je prenosio hadise, ali su ti hadisi došli do imama Ahmeda, došli do imama Malika, do Ebu Hanife, do Šafije, do imama Ibn Abdul Bara, do Neuvije, do Askalanje, pa su oni vadili iz njih šta? Propise. Pa ti možda znaš prenijeti, ali ne možeš shvatiti, pa ako ti ne razumiješ, ima neko ko razumije. Tako da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio čovjek koji je najviše, znači, milosti i pažnje ukazivao djeci. I došao je čak od imama Muslima, Ebu Dauda i Tirmizije, od Džudame binti Raheb el-Esedije. Kaže, čula sam poslanika, da je rekao, htio sam zabraniti gajlu. Htio sam je zabraniti. No međutim, kaže, kada sam vidio Furs i Rum, da oni to čine, pa da ne šteti njihovoj djeci, kaže, odustao sam od toga. Šta je gajla? Gajla je odnos sa dojiljom. Dok je žena, znači, dojilja, da nema sa njom odnos. Zašto? Zato što to mogu štetiti kome? Djetetu. Pa kaže, vidio sam da to Rum i Furs čine, da ne šteti njihovoj djeci, pa kaže, dozvolio se. Subhanallah. Iako je to otežanje veliko za supružnike, no međutim, pravo djeteta je u islamu veliko. Pa poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije to htio zabraniti, zato što nije bilo vidne štete u tome. I bileže Buharija i Muslim od Ebu Hureyre radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, najbolje žene koje su ikada jahale deve su dobre žene Kurejšike. Dobre žene Kurejšike. One su ahnahu ala walad fi sigarihi. Kaže, one su najbolje prema svojoj djeci dok su mala i najbolje paze prava svojih muževa. Ovdje u komentaru ovoga hadisa kaže Imam Neovi, najbolje paze na svoju djecu dok su mala, kaže, najmilostivije su prema njima i najbolje ih odgajaju. Tako kaže Imam Neovi u komentaru šta ovoga hadisa. I najbolje ih odgajaju i kaže, ne udaju se tek tako dok su djeca mala, kada ostanu bez oca. Jer kada se majka uda za drugog čovjeka, obično tada trpi šta? Dijete trpi, jer ona je zaposlena sa svojim mužem, on prelazi kod njene majke, kao što smo govorili u našem
u našem prošlom predavanju. Pa je zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem pohvalio i zašto kaže? Zato što su posebno pažljive prema svojoj djeci fi sigarihi, dok su djeca mala, dok su djeca mala. I tako, draga moje braćo i cijene sestre, brojni su hadisi. Zaista mi ćemo kroz ova naša predavanja skratiti koliko možemo, ali toliko je tih predaja koje ukazuju, znači, kako se čovjek treba ophoditi prema svojoj djeci. Možda mi još uvijek nismo došli do onoga što vi očekujete, odgoj djeteta, ali sve ovo odgoj djeteta. Kroz ovo se izgrađuje ličnost djeteta. Dijete koje nije odraslo u ovakvom ambijentu, neće kasnije moći prihvatiti ono što mu nudiš od terbije od odgoja. Neće moći. Pa su znači ovo stvari koje su svakako bitne i koje se moraju primijeniti. Čovjek mora sebe tjerati, znači da primjenjuje ono što je činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Taman to bilo teško, taman to da nije navikao činiti, no međutim može se sve naučiti. Budući da smo u naša dva prošla predavanja oduljili više nego što smo planirali, sada ćemo zadovoljiti ovim što smo kazali, a opet ćemo u našim narednim predavanjima govoriti znači o ovoj tematici koja smatram da je goruće pitanje i koja sigurno tišti svakoga od nas, naročito zbog situacije i okoliša u kome živimo. Nema Allah te barake wa ta'ala da nam da čestit i pobožan porod i da pomogne nas u odgoju naših porodica i da nas spoji sa njima u džennetskim prostranstvima sa iskrenim dobrim i šehidima, a divni su oni društvo. Allahu ta'ala alam. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.